Esselamu alaikum, poštovani gledaoci Televizije 5. Dobro nam došli u još jedno druženje. U ovoj emisiji govorimo o suri Kaf. Nastavljamo sa tumačenjem sure Kaf. Ovo je serijal Kur'an Novo čitanje i sa nama je naravno naš uvaženi gost, magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Profesore, esselamu alaikum i dobro nam došli. Wa alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuh. Profesore, u prve tri emisije mnogo toga ste rekli kada u pitanju ova sura. Slijede ajeti koji također su vrlo važni i koji će nam na neki način napraviti jednu cjelinu i zaokružiti za ovo sve što ste do sada rekli. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Sura praktično u jednom dahu, u tonu rasprave, u ambijentu kada je u Mekki žestoka rasprava o vjerskim istinama i onome što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio, a jedna od najvećih istina koje je Muhammed a.s. donio je proživljenje i sudnji dan. I rasprava je o tome bila na vrhuncu i ova sura praktično u jednom dahu tretira to pitanje. I na način da prvo govori o tome da se oni čude kako je moguće da kosti kad postanu prah i prašina, da se prožive ponovo. Pa je onda im navodi dokaze. Prvo, Allahovo znanje, da Allah zna i od uvijek je znao šta zemlja uzima, odnosno šta to se rastvara u zemlji od njihovih tijela. Drugo, navodim i posle toga moć, svoju moć stvaranja i raskoš stvaranja na nebesima, na zemlji, od događaja i pojava na zemlji, kao što je kiša, kao što je bilje, kao što su usjevi i plodovi, sve što je potrebno za život čovjeka. A onda je navedeno nekoliko dokaza o tome koliko je Allah moćan u odnosu na čovjeka i koliko je čovjek u stvari u Allahovoj vlasti i u njegovoj moći od trenutka stvaranja do trenutka smrti do dolaska na ahiret kada bude sproveden pred Allaha Đelešanuhu da odgovara za svoj život i za svoje postupke i za svoje vjerovanje, za svoja vjerovanja dok je bio na dunjaluku. Nakon toga, Allah Đelešanuhu, to je sada ono što je novo u ovoj emisiji, Allah Đelešanuhu govori drugi događaj na sudnjem danu. A to je da će se šejtan odreći čovjeka. Jer šta se desilo? Da bismo razumeli ove ajete, moramo znati da je od Allahove mudrosti da je dao čovjeku da ga čuvaju i budu uz njega dva meleka i pišu njegova djela, ima čuvare, meleke ispred i iza sebe. I ima šejtana zaduženog da ga podstiče na zlo. Svaki čovjek. Taj čovjek se zove Karin, pratilac. Taj Karin, pratilac, bit će doveden na sudnji dan. I on između ostalog, kao svjedok. I jedan od događaja na sudnjem danu bit će svađa između tog pratioca šejtana od džina i čovjeka nevjernika koji se je poveo za njegovim laganjima i za njegovim vesvesama i za njegovim nagovaranjima. O toj svađi ovdje se govori. Pa da vidimo kakav je to događaj i o čemu se radi. Kala Karinu. I reći će čovjekov pratilac od džina, šeitan. Rabbena ma atgajtu, gospodaru naš, nisam ga ja u zabludu odveo. Walakin kane fi dalalim ba'id. Sam je bio u dalekoj zabludi. Znači, odreće ga se, neće više da ima ništa s njim. Što bi se u narodu reklo, praće ruke od njega. Da. I to je još jedan od tužnih događaja da će oni koji su bili u zlu zajedno, jedan se drugog odreći. Svejedno, ovdje se spominje kao primjer taj pratilac od džina, šejtana koji čovjeka nagovara na zlo. Ali i ti pratioci od ljudi koji su nagovarali čovjeka na zlo i odvodili ga na zlo, i oni će ga se odreći.
Imamo to, profesore, također nekada u praksi, u savremenom svijetu, kada ljudi urade neko zajedničko zlo, udruže se u tom zlu, a onda kada treba okriviti, dogovore se da okrive samo jednog člana i kažu mi nismo, peru ruke od njega, što bi narod rekao. Tako. I tako će otprilike nešto biti na suđenju. Samo u potpunosti, u konačnosti. Jer ovdje se radi o krivici. Čovjek će reći on je kriv, on me je zaveo. Nisam ga ja zaveo, sam je u zarludi bio. Ja sam ga samo pozvao. Ništa drugo. Nisam imao vlasti nad njim. I činjenica je, kako god je šetan nagovarao na zlo, bilo je ljudi koji su nagovarali na dobro. A to što si ti izabrao da ideš za glasom zla, a ne za pozivom u dobro, to je tvoj izbor. I ljudi su u stvari, svi ljudi, bez izuzetka, su žrtve svojih izbora. Životnih izbora. I jedan od najvažnijih životnih izbora je da li ćeš krenuti putem zla ili ćeš krenuti putem dobra. I ako odlučiš kojim ćeš putem krenuti, ako kažeš u redu, idem putem dobra, moraš dobro da naučiš i da definišeš šta je to dobro koje želiš da slijediš. Ne ono što ti misliš da je dobro. Jer mnogi ljudi danas misle da ako ne radi zlo drugima, ili recimo ako želi neko dobro, da okrenu se očuvanju prirode. Pa posvete svoj život nekim zelenim sekcijama, nekim akcijama. To je sve divno, dobro, lijepo i dobro djelo. Ali to ne može biti životni izbor od koji se od tebe traži. Ti moraš, kad si već izabrao put dobra, da ga istražiš i definišeš šta je to u stvari dobro koje će ti koristiti ovdje. Da ne dođeš u ovu situaciju da okrivljuješ ovog šetana ili ovog čovjeka da te odveo na krivi put. Jer taj krivi put je tvoj izbor, a poziv je bio njihov. Kale la tahtasimu ladej. Nemojte se predamnom svađati. Vakad kaddemtu ilajkum bil wa'id. A svima vama je prijetnja došla. I tom šeitanu i tom čovjeku. Rečeno je. Ako krenete tim putem, taj put vodi u vatru. Taj put vodi u nesreću dunjaluka, berzaha i ahireta. I ko je kriv što si izabrao taj put? Kad je put jasno pojašnjen, u svakom vremenu i svakom prostoru poslanici su dolazili i pojašnjavali taj put. Ma yubaddalu al-qawlu ladayhi. Znači, kao da im kaže sada, vaš izbor je u životu bio takav kakav jest. Došli ste ovdje sada, promijeniti život ne možete. Promijeniti vaše životne izbore ne možete. Šta možete očekivati? Kako da vas zadesi milost i oprost? Može jedino da Allah promijeni svoju riječ. I da ne kazni one koji je rekao da će kazniti. Je li tako ili nije? Znači, vi ne možete promijeniti svoj izbor. Ne možete se vratiti ponovo. Ne možete vratiti vrijeme. Da bi vam se smilovalo i da bi bilo drugačije, može jedino Allah da promijeni svoju riječ. Ma yubaddalu al-qawlu ladayhi. Ja svoju riječ ne mijenjam. Tada će se u istinu shvatiti ko je pravi siroma, ko je bogat sa djelima. Ma yubaddalu al-qawlu. Ono što je Allah rekao, to mora biti. Čak od Allahove milosti, Allahova riječ se ne mijenja. Kada je kaže, tako bude. Kada je našem poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem, propisano 50 dnevnih namaza na mirađu. Propisano mu je 50. I onda je došao do Musa, kada je silazio, i sa Musaom razgovarao i Musa ga nagovori da se vrati i da traži olakšanje. I vraćao se je nekoliko puta i spušteno je na 5. Allah Đelešanu je kazao ma yubaddalu al-qawlu ladayhi. Kod mene se riječ ne mijenja. Neka bude 5. Pokazat ću svoju milost svojim robovima sa 5, a bit će pisano 50. I sad ljudi koji klanjaju 5 vakata, zato što se Allahova riječ ne mijenja jer je propisao 50,
Kad klanjaš jedan sabah, piše se kao 50 sabaha. A tek onda na tih 50 sabah namaza ide nagrada desetorostruko veća, pa do 700 puta veća, pa i više, kojom je Allah dželešanu želi dobro. Jer Allahova riječ se ne mijenja. Rekao je da će kazniti ko bude takav i prema tome nema očekivanja za milost i oprost ni u kom pogledu, ni u kom smislu, jer se Allahova riječ ne mijenja. وَمَا أَنَا بِظَلَّامِ لِلْعَبِيدِ A ja nisam nepravedan prema svojim robovima. Znači, riječ koju sam rekao nije nepravedna, jer je rečena svima i upozoreni su svi na vrijeme. I sami su napravili svoj životni izbor i put koji ih je doveo do toga dokle ih je doveo. يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمِ Znači, to će ih zadesiti to što su zaslužili, na dan kada budemo rekli džehennemu helim tele'ti u takulu helmi mezid jesi li napunjen? Popunjen? A on će govoriti ima li još? Ima još mjesta. Postoji hadisi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su vjerodostojni. O tome da će u džehennemu ostati mjesta i prostora. Hadisu Buhari u Muslimu. Da će ostati prostora i u džennetu i u džehennemu. Uprko svim stvorenjima i tolikom broju ljudi koji će ući, ostaće prostora i u džennetu i u džehennemu. Međutim, u džennetu Allah Dželešanu će stvoriti nove ljude. Ljude koji nisu živjeli na zemlji i bit će popunjen novim stvaranjem, stvaranjem novih ljudi. A što se tiče džehennema, bit će skupljen, sažet i to mjesto će biti na taj način popunjeno i riješeno. A zašto je to bitna ova riječ helmi mezid? Zato što isto tako postoji Allahova riječ koja je prenesena u Kur'anu da će popuniti džehennem sa iblisom i njegovim sljedbenicima. I ta riječ se ne mijenja. Ali će biti riješena na takav način da će džehennem sam da se skupi i da se pokupi. وَاُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ A i džennet približit će se bogobojaznima i neće biti daleko. Ovdje sada, kao i što je ajet Kur'ana, kad govori o jednoj strani, govori o drugoj strani. Onaj koji je imao svoje životne izbore vrlo jasne, na principu Kur'ana i hadisa Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ispravna vjerovanja koje je usvojio iz Kur'ana i sunneta poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i ispravna dijela koja je usvojio iz hadisa, odnosno iz Kur'ana i hadisa Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Wa uzlifetil dženne. I bit će približen džennet. Kažu u nekim ufesiri, džennet u stvari jedva čeka svoje stanovnike. I sve u džennetu je spremno za njih. I od te radosti za njima približit će im se. Da što brže i što lakše dođu u njega. Gajra ba'id. Neće biti dalek. Hada ma tu adun. To je ono što vam se obećava. Li kulli awab hafil. Svakom mome robu koji je puno se kajao i koji je granice čuvao. Kakve granice? Šta je čuvao to? Šta to vjernik čuva dok je na zemlji? Čuva Allahove granice. Ako je recimo jedna od Allahovih granica da ima u određena vremena kad treba klanjati, on klanja u određeno vrijeme. Jedna od Allahovih granica je zekat, koji treba jednom godišnje. Ima vremenska granica, ima prostorna granica. Vremenska granica za zekat je godinu dana. On čuva tu granicu. Post ima svoju granicu i svoje mjero. Jedna od granica je post. On čuva tu granicu i taj post poštuje. Ima hadž. Imaju dobročinstvo prema roditeljima. Granice kad su u pitanju stvorenja. Zna šta je čije pravo. Pravo roditelja čuva. Pravo porodice čuva, pravo rodbine čuva. Međutim, nijedan čovjek nije bezgrešan i nije nepogrešiv.
I zato spojena su ove dvije osobine. Ewab, kaje se kad neku granicu ne uspije sačuvati kako treba? Kad ga njegov nefs ili šeitan nagovori i pređe prekorači tu granicu, on se pokaje. I opet je na dobru i hajru. Čak šta više, iako bi logika redoslijeda riječi bila, onaj koji čuva granice pa kaje se. Jer kad se kaješ? Kad prekoračiš granicu, je li tako ili nije? Ali ova osobina zbog toga što je bitna i što je draga Allahu Dželešanu, spomenuta prije, kajanje. Kajanje je spomenuto prije nego čuvanje granica, iako je redoslijed radnji obrnut. Da bi se ukazalo koliko je Allahu drago, koliko je bitno i koliko je veliki položaj čovjeka koji ikad padne, posrne, on se digne, uspravi i bude od onih koji zatraže oprosta. To je jedna od Allahu najdražih osobina. Upravo taj oprost, profesore, je uvijek na neki način vezan uz nas. Želja naša da se odmaknemo od grijeha i naravno da ne sredimo iblisa koji nije htio da učini oprost, imao i on šansu da uradi. Dakle, to je jedan put gdje se trebamo razlikovati od šeitana i pobjeći od svakog zla. Mi ćemo nastaviti ovo kazivanje svakako nakon kratke pauze. Čao. Poštovani gledalci, brzo se vraćamo u program. Ostanite uz program Televizije 5. Ovo je serijal Kur'an. Novo čitanje. Govorimo o suri Kaf. Evo nas ponovo, poštovani gledalci, u emisiji serijala Kur'an novo čitanje. Nastavljamo sa kazivanjem sure Kaf, ovo je drugi dio emisije. Naš uvaženi magistar Elvedin Efendija Husein Bašić govori nam o veoma vrijednim ajetima, kao što je i svaki, naravno, iz ove časne knjige. Profesore, evo, upravo ste započeli jednu temu, izvolite. Opisuju se dženetlije. Znači, kaju se, čuvaju Allahove granice, to jest njegove propise. Men hašija rahmane bil gajb. I strahuju, odnosno imaju strahopoštovanje prema Allahu, iako ga ne vidi po jednom značenju ajeta. Znači, ne vidi Allaha, ali od njegovih dokaza on znaju da on postoji i zato imaju strahopoštovanje prema Allahu Dželešanu. Po drugom značenju ajeta, men hašija rahmane bil gajb, oni koji su imali strahopoštovanje prema Allahu i kad ih niko ne vidi. Ajet podnosi oba značenja. Znači, to su dženetlije. Ko su dženetlije? Kaju se, rade dobra djela, čuvaju Allahove granice i imaju strahopoštovanje prema Allahu, iako ga ne vide, i onda kad su sami. Ne samo da čuvaju Allahove granice i da se kaju kad ih neko vidi, nego i kad ih niko ne vidi, kad nikog nema, oni čuvaju Allahove granice. Dakle, ne prikazuju se lažno ljudima, jel? Ne reklamiraju se. Čak su u tajnosti bolji nego što ljudi misle. Men hašija rahman. To su djela koja se čine kao primjer posta, ili tako? Da, ali interesantno da su dženetlije ljudi, iz ovog ajeta možemo zaključiti, da su dženetlije ljudi koji je Allahova milost nije zavarala, pa da su postali obijesni i zaboravili na svoje obaveze. Jer ovdje kaže hašija rahman, rahman, milostivi, čije milosti uživaju u svakom trenutku, ali ih to nije zavaralo i odvelo od obaveza. Znači, nije dozvoljeno u pretjeranoj mjeri govoriti samo Allah će oprostiti, ja mogu sve raditi i tako dalje. Mora biti umiren. Oni su uspjeli, evo ovdje ih opisuje, da su uspjeli da nađu tu, da uživaju, znaju za Allahovu milost i koliko je Allah milostiv, ali ipak strahopoštovanje su zadržali jer znaju kolika je Allahova moć, saznanje i kolika je naša obaveza prema gospodaru svjetova, prema milostivom. Jer kad ti neko ukaže milost, to obavezuje, a ne da postaneš nezahvalan i da postaneš obijesan zbog milosti koja ti je ukazana. Vrlo je bitno znati te granice i pronaći sredinu, takav put. Oni su uspjeli. Povezuje strahopoštovanje sa milošću. Vođa'e bi kalbi munibi. Sljedeća osobina, došli su sa srcem koje je munib. Munib nosi veliko značenje, ali bi najbliže bilo to kazati kalbun munib. To je srce koje je doneseno Allahu Dželešanuhu, a odazvalo se pozivu poslanika.
predano srce, možemo reći. Predano Allahu Dželešanu. Sačuvano. Kao da imaš jedan emanet koji ti je donesen, dat. I taj emanet treba da doneseš na sudnji dan. A to je to srce. Jer srce je mjerilo i početak svih priča. To srce kad doneseš ovakvo, koje je puno inabeta, to je povratak, kajanje, iman, dobra djela. Doneseš takvo srce pred Allaha Dželešanu, tad si vratio srce i ispunio povjerenje. Džabi kalbin munib. Takvima koji su, ponovit ću još jedan put, kaju se, čuvaju Allahove granice. Zadržali su strahopoštovanje i svijest o Allahovoj milosti. Nije ih milost zavarala, pa da su postali nezahvalni i zaboravili na Allaha i objesni. I to kad ih niko ne vidi, a kad ih vidi pogotovo, i koji su donijeli srce koje je puno imana, dobrih dijela, odaziva Allahovim poslanicima, takvima će biti rečeno udhuluha biselam. Uđite u džennet biselam. Šta znači ovo biselam? Dva značenja spominju učenjaci. Prvo značenje, uđite u džennet pozdravljeni selamom. Esselamu alaikum. Od koga će biti pozdravljeni? Prvo od meleka. Meleci koji će ih dočekati na kapijama. Drugo, od Allaha Dželešanu. Sve džennetlije će posalamiti kada uđe. Kada uđe u džennet. Drugo značenje koje je spominje učenjaci od Huluha Bisana. Uđite u džennet bez ikakvih tegoba, bez ikakvih mahana, bez ikakvih, potpuno sa selametom. Kad se kod nas kaže naš narod, nek bude selamet, pa onda poslije. Znači, da budeš od svega sačuvan ružnog. Ulaziš u džennet i sve ružno ostaje iza tebe. A i sam taj doček, jeli, posebne su počast da nas meleci dočekaju, da na neki način nam predaju džennet u amanet, jeli, tako, na korištenje, dobijemo, kao što bi našim narodom rekao, ključ u ruke, jeli, sve urađeno, spremno samo za vjernika. Da. I ne samo to. Biće obradovani da to što vide i to što su dobili, zalike je umul hulud. To je vječnost. Nema više promjena, nema gotovo. Znači, vidiš nešto vrijedno, vidiš nešto tako i onda ti se kaže još, to je zauvijek. E sad, u redu, zauvijek je, sve to vrijedno, ali šta ja smijem od toga uzeti? Lehum ma ješa unefija. U njemu će imati sve što poželi. Znači, sve što poželiš tu je. I dobit ćeš. Lehum, znači samo oni, niko drugi, to je samo za njih. Za te bogobojazne koji su bili ovakvi kako je opisano u ovim ajdima. I još jedna radosna vijest. Osim što će moći dobiti sve što poželi, u aledejna mezid, i bit će još više. Skoro da je konsenzus mu fesira kada u pitanju bit će još više. Šta je to još više od dženeta? Viđenje Allaha Dželešanu. Viđenje Allaha Dželešanu. Ponovit ću još jedan put šta ih čeka. Ući će pozdravljeni islamskim pozdravom, assalamu alaikum, od meleka i od gospodara dženeta. Ući će rasterećeni od svega ružnog i sve što je ružno ostaje za njima. Sa selametom će ući. Biće obradovani vječnošću, zalike je umul hulud, zauvijek. I bit će obradovani da će mogu dobiti od tog dženneta šta god požele. I bit će obradovani i dodatkom na sve to, a taj dodatak je viđenje Allahovog lica. Možemo li, profesor, ovdje napraviti jednu digresiju i vratiti se na ovaj period suđenja? Jeli, da li će i ko će moći vidjeti Allaha Dželešanu na danu sudnjem? I očigledno je, jeli, da imaju postoje hadisi poslanika alejhi selam da će vjernici vidjeti Allaha Dželešanu kao što vidi mjesec, jeli tako? Da. Što se tiče viđenja Allaha Dželešanu na sudnjem danu i viđenja Allaha Dželešanu uopće, to je jedna od velikih tema koja je zastupljena u
islamskoj literaturi, pa i u vjerama prije nas u vezi sa tim. Što se tiče nas muslimana, mi kažemo ovako. Na zemlji, na ovom dunjaluku, Allaha golim okom uživo ne može vidjeti niko. Nemamo tu mogućnost vida, a naravno i on je iznad sedam nebesa. Kao što apsolutno niko. Čak ni poslanik Muhammed, alejhi salatu vesselam, nije Allaha vidio na mirađu svojim očima. Ona predaja od Ibn Abbasa gdje se spominje da je vidio, ograničena je na viđenje srcem. Ali to nije pitanje. Viđenje srcem je moguće, mi to ne govorimo o tome. Ovdje se radi golim okom da Allah dželešanu vidi. Znači, nije vidio Allaha ni na mirađu, ni najodabraniji čovjek koji je na najviše sfere stigao, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, viđenje Allaha dželešanu, ko kaže da je vidio Boga na zemlji, to je laž. Sigurno. To nema nikakve priče i to nije moguće. To nije bilo omogućeno ni najboljim ljudima, kao što je Musa, alejhiselatu vesselam, kada je nakon razgovora na brdu Tur kazao: Rabbi erini anzur ilejk, gospodaru, pokaži mi se da te vidim. Jer posle razgovora poželio je da vidi, pa pokazano mu je da to ne može, da se ono brdo srušilo i tako dalje. Znači, takvi koji tvrde to hitno trebaju obratiti se liječniku, jel? Oni su možda nešto i vidjeli, ali to od toga, to sigurno nije Allah rušan. I to je jedan od najvažnijih dokaza kada dođe Deđal. Ne samo to, nego ga ne mogu ni zamisliti. Ne, ne, ne. Kako izgleda Allah rušan? Lejseke mislih i šeji. Ništa nije kao on. On sve vidi i sve čuje. Deđal kada dođe na zemlju i kada bude tvrdio da je Bog, jedan od dokaza je to da ga ti vidiš, a Boga nije moguće vidjeti na zemlji. I da će imati onu izraslinu na oku i tako dalje. Pa sve to, ali čak i da nema, da je najljepši, da je ovakav, da onakav, uopšte nije bitno. Nemoguće je Boga vidjeti na zemlji nikome, bilo kome. Kogod to tvrdi i kaže, taj... Ima neki problem. Da. Viđenje Allaha dželešanuhu u snu, da li je to moguće? To je moguće, ali to što si vidio nije Allah. Nego u snovima to se tumači simbolično, kao simboli. Ako si vidio nešto u tom obliku, nešto u tom obliku, taj oblik nešto znači u tvom snu i to se tako tumači. Ali u pravom obliku vidjeti Allaha dželešanuhu to ne. Lejseke mislihiši, ništa nije kao on, a on sve čuje i sve vidi. To je jedna stvar. Za dunjaluk smo završili. Viđenje Allaha dželešanuhu posle smrti i na ahiretu. Da li je to moguće? To jeste moguće. Jer mnogi učenjaci tumače kad su u pitanju ajeti koji govore o tome da posle smrti ima susret sa Allahom. Mulaku rabbihim, koji sretnu svoga gospodara i tako dalje, protumačili su da taj susret podrazumijeva i viđenje. To je za vjernike. Za nevjernike njima neće biti omogućeno to viđenje, jer oni ne mogu proći ovo zemaljsko nebo, kapijem se neće otvoriti. I oni se vraćaju nazad. Što se tiče sudnjeg dana, također hadisi su tu više nego jasni da će vjernici vidjeti Allaha dželešanu. U jednom od događaja tih 50.000 godina, kada će biti naređeno da svako slijedi svoga Boga kojeg je obožavao na zemlji, a vjernici će čekati na Allaha dželešanu. I tada će biti to viđenje na sudnjem danu. Dio uleme, kao što imam Šafija i drugi, kažu da će na sudnjem danu biti omogućeno i nevjernicima viđenje, ali ne kao nagrada ili užitak, nego kao kazna i kao dokaz. A onda nakon toga biće postavljen zastor između njih i Allaha dželešanuhu. Jer neće ih ni gledati, niti će ih očistiti, niti će prihvatiti njihova pokajanja. Allahu alem, ne tvrdimo, zato to je jedno razmišljanje među učenjacima, ali generalno sudnji dan, druga su pravila, druga je priča i drugo se važi u odnosu na dunjalu. I treće viđenje, odnosno treća priča je viđenje u džennetu. Oko toga nema razilaženja među učenjacima Ehlu Sunneta. Hadisi koji su preneseni u vezi s tim su mutevatir, a i ovih ajeta ima jako puno
koji govore o tom dodatku na dženecku nagradu, a to je viđenje Allaha Đelešanu, a na kraju krajeva u suri Al-Qiyame vidjeli smo da imamo vrlo jasne ajete koji kažu da će lica blistava biti u svoga gospodara gledati. Tako da nema dvojbe, nema sumnje što se tiče tog viđenja na ahiretu. To bi otprilike ono što bi moglo biti rečeno u vezi sa viđenjem Allaha Đelešanu na dunjaluku, u berzahu, na ahiretu i u džennetu. Kao što ste već prethodno rekli, dakle, nastavak našeg života na drugom svijetu je u stvari druga pravila, drugo sve, vidjet ćemo i džine i meleke i tako dalje, to samo Allah Đelešanuhu zna i tako i trebamo da prihvatamo, ali evo lijepo je da spomenemo i hadise, naravno poslanika alejhi selam i one vjerodostojne predaje koje nam govore o onim stvarima koje čekaju vjernike. Neka vas Allah uzvišeno i nagradi za ovo vaše izlaganje i svakako ja vam se zahvaljujem što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci Televizije 5 i ovoj emisiji smo govorili o suri Kaf. Vama hvala za pažnju i naravno nastavljamo sa našim programom. Ostanite uz ovaj serijal i uz kompletan program Televizije 5. Esselamu alaikum.